Poštovani džemaate, nema nijednog dobra, a da nam naša čista i izvorna vjera din islam nije ukazala na njeg i preporučila ga i pohvalila, niti ima jednog zla, a da ga naša čista i izvorna vjera din islam nije pokudila i spriječila i zabranila. Tako da musliman u svakom vremenu i mjestu bude na jasnoj uputi svoje vjere, da ne živi u nejasnoći, nedoumicama, nepoznanicama, već da radi ispravno i izvorno kako to želi i traži njegov gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Jedno od pitanja koje je veoma aktuelno danas u ovom vremenu i mjestu jeste pitanje koga slijediti, koga slušati, koga uzeti za svoga predvodnika, šta učiniti kada se učeni raziđu, kako da postupimo i budemo u Allahovom tebareke ve teala zadovoljstvu. U tome smislu spomenut ćemo ono što nam govori Allahov kitab i sunnet Resula sallallahu alaihi ve sellem, navodeći riječi ashaba i uleme koja dolazi nakon njih, kako bismo se podsjetili i kako bismo naučili taj jedan veliki princip u našem svakodnevnom životu, a to je princip slijeđenja. Allah tebareke ve teala kaže u svojoj knjizi Kur'an Kerimu, sa'idu billah, ihtebi'u ma unzile ilaykum min rabbikum, slijedite ono što je objavljeno vam od vašeg gospodara, volate tebi ovim duni i eulija i ne slijedite mimo njega druga lažna božanstva. Kalile majte zekarun, kako samo malo vi pouku primate. I kaže tebareke ve teala, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ, i nismo poslali ni jednog poslanika osim da bude slijeđen Allahovim dopuštenjem. I kaže وَإِنْ تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا, i ako ga budete slijedili bit ćete upućeni. I kaže tebareke ve teala, وَقَدْ آتَيْنَاكُمْ مِنْ لَدُنَّا ذِكْرًا وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِنْ لَدُنَّا ذِكْرًا, i dali smo ti od nas opomenu. مَنْ أَعْرَضَ عَنْهُ, ko se od nje okrene, فَإِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا, takav će na kijametskom danu da nosi veliki teret. Halidine fih, i tako će vječno biti. Wasa'a lahum yawm al-qiyamati himla, i loše li je to što će on na kijametskom danu nositi. I kaže tebareke ve teala, ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا, ako se okrene od moje opomene, njemu pripada težak i tjeskovan život. ونحشره يوم القيامه اعمى, a proživjet ćemo ga na sudnjem danu slijepim. قال ربي لما حشرتني اعمى, reći će gospodaru moj, zašto si me slijepim oživio. وقد كنت بصيرا, a prije sam vidio.
Kale kezalike etetke ajatuna fenesiteha. To zato što su ti naši jasni dokazi dolazili, a ti si ih zapostavio. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَ Tako ćeš i ti danas biti zapostavljen. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma kada je vodio razgovor i raspravu sa nekim ashabima u pogledu nekih pitanja vezanih za hadž. Pa mu se oni suprotstavili. Postupkom rekavši zabranio je to Ebu Bekr i Omer. Kaže im Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma Jušiku en tenzile alejkum hijjaratum mine sema. Bojim se da uskoro na vas ne počne padati kamenje s neba. Ekulu kala Rasulullahi sallallahu alaihi ve sellem, ja vam kažem, kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, wa tekulune, a vi govorite, kala Ebu Bekr i Omer, kaže Ebu Bekr i Omer. A poznato nam je ko je bio Ebu Bekr i Omer i koja je njihova vrijednost i važnost i veličina. I da oni nikada nisu željeli niti namjeravali suprotstaviti se sunnetu Rasula sallallahu alaihi wa sallam i propisima ove vjere. Ali o kome god da se radi, ako su njegove riječi ili postupak u suprotnosti sa onim što je rekao Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, onda se ničije drugo ne prihvaća, ostavljajući postupak Rasula sallallahu alaihi ve sellem. Imam Šafiri rahimahullahu ta'ala kaže لقد اجمع العلماء على انه ليس لاحد من استبانت له سنة النبي صلى الله عليه وسلم أن يدعها لقول أحد. Saglasila se sva ulema, svi učenjaci, da niko nema pravo kada mu sunnet Resula sallallahu alaihi ve sellem postane jasnim, da ga ostavi zbog riječi bilo koga drugoga od ljudi. Pokornost i poslušnost je vid ibadeta. Je jedan od velikih ibadeta. Zapravo samo posebno to je ibadet Allahu tebareke ve teala. Šejtan prokleti je proklet i izbačen iz dženneta i postao nevjernikom upravo zbog nepokornosti Allahu tebareke ve teala i zbog oholosti. Neprikosnovena pokornost biva samo Allahu tebareke ve teala. Tomu je ibadet. To je Allahu tebareke ve teala jedno od najdražih mu djela. Pokornost Resulu sallallahu alaihi ve sellem je na osnovi pokornosti Allahu tebareke ve teala. Allahov Resul sallallahu alaihi ve sellem je sačuvan od greški, sačuvan od pogreški u vjeri i njenom tumačenju i postupcima u vjeri. I Allah tebareke ve teala kaže اطيعوا الله واطيعوا الرسول. Budite poslušni Allahu i budite poslušni njegovom Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Zato što u tim stvarima vjere Allahov Resul sallallahu alejhi ve sellem neće i ne može pogriješiti, jer je u tome sačuvan od Allaha tebareke ve teala. Ako se radi o pitanjima ijtihada,
pitanjima za koja nemamo jasan dokaz iz Kur'ana i za sunneta Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Radi se o pitanjima gdje je potrebno uložiti trud i napor da se donese šerijatski stav i zaključak o nekim pitanjima. U tome slučaju opet je pokornost Allahu tebareke ve teala, gdje kaže fes'elu ehle zikri kuntum la ta'lemun, pitajte učenje ako vi ne znate. Pa i to pitanje učeni u stvari vraćanje te mes'ele i toga pitanja onome kome se ubudijet čini, a to je Allah tebareke ve teala. Imam Ahmed je rekao jednom prilikom ajibtu li qawmin arafu l-isnad, čudim se narodu koji su spoznali i naučili sened hadisa vasihatehu, njegovu ispravnost, koju su se uvjerili u određene hadise da su sahih. Jezhebune ila re'i Sufjan, idu i prihvataju riječi Sufjana. Sufjan el-Seuri, poznati islamski učenjak, faqih, učenjak fikha i propisa ove vjere, prenosilac hadisa Resula sallallahu alaihi ve sellem, koji ima visoki stepen kod muhaddisa, stepen sika, pouzdanog, koji prenosi hadise i ti hadisi, što se njega tiče, dakle, on je pouzdan u prenošenju tih hadisa, koji je bio abid, pobožan, i potom je poznan, koji je bio zahid, nije bio privržen ovome svijetu i tako dalje. Imam Ahmed kritikuje ljude koji prihvataju riječi ovog islamskog poznatog učenjaka, imama Sufjan Esteurija, koji je imao i svoju posebnu školu, sljedbenike u fikhu. Poštovani džemate, nema nijednog dobra, a da nam naša čista i izvorna vjera, din islam, nije ukazala na njeg i preporučila ga i pohvalila, niti ima jednog zla, a da ga naša čista i izvorna vjera, din islam, nije pokudila i spriječila i zabranila. Tako da musliman u svakom vremenu i mjestu bude na jasnoj uputi svoje vjere, da ne živi u nejasnoći, nedoumicama, nepoznanicama, već da radi ispravno i izvorno kako to želi i traži njegov gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Jedno od pitanja koje je veoma aktuelno danas u ovom vremenu i mjestu jeste pitanje koga slijediti, koga slušati, koga uzeti za svoga predvodnika, šta učiniti kada se učeni raziđu, kako da postupimo i budemo u Allahovom tebareke ve teala zadovoljstvu. U tome smislu spomenut ćemo ono što nam govori Allahov kitab i sunnet Resula sallallahu alaihi ve sellem, navodeći riječi ashaba i uleme koja dolazi nakon njih, kako bismo se podsjetili i kako bismo naučili taj jedan veliki princip u našem svakodnevnom životu, a to je princip slijeđenja.